Kao što je rekla koleginica, mi imamo 10 do 15 poziva u toku dana. Međutim, taj broj varira u zavisnosti od samih temperatura, pošto je sad napolje toplije vreme, duša sad je kiša, ali nema veze. Najčešće su pitanja vezana za dehidracije same bebe, dehidracije majke. Takođe, pitanja su vezana i za sam tok trudnoće, eventualno neke komplikacije koje se nalaze u samom toku trudnoće nakon porođaja. Tu su neka uobičajena pitanja koje su vezana za ishranu, za negu i za brigu dece. Međutim, javljaju se majke, ne samo majke, već i bliža familija koja sa pitanjima urgentnih stanja. Mi nakon toga prosleđujemo dalje, da li pedijatru, da li ginekologu, u zavisnosti od same komplikacije, same težine, samo težine stanja.